Prije više od 7 godina u akciji Balkanski ratnik zaplijenjeno je preko 2000 kg kokaina koji je organizovana kriminalna grupa na čelu sa pljevljakom Darkom Šarićem pokušala da prošvercuje u Evropu. Prema optužnicama podignutim u Argentini, Italiji, Sloveniji i Srbiji, ovaj kriminalni klan je švercovao velike količine kokaina iz zemalja Latinske Amerike u Evropu, a droga je bila sakrivena na prekookeanskim brodovima koji su zvanično prevozili cement, šećer ili soju. Kokain je bio izuzetnog kvaliteta, prepoznatljiv po karakterističnom pakovanju raznobojne dječje balone koji su drogu štitili od vode. Ovo je priča o poslovima Šarićevog kartela u Crnoj Gori, koja je prećutkivana do danas. Ušuškano u Boki Kotorskoj nalazi se Luka Risan. Njen dugogodišnji vlasnik je bio bliski saradnik Darka Šarića, Dragan Dudić, zvani Fric. Sve počinje davne 2000. godine, kada je morsko dobro izdalo Luku Risan Dudićevom Bastion Komercu. Godinu kasnije Dudić dobija kredit za rekonstrukciju luke od Crnogorskog fonda za razvoj i ona ubrzo počinje sa radom. Posao cvjeta. U luku dolaze brodovi iz Grčke koji gotovo isključivo donose cement za kotorsku kompaniju Interdepo, koja kasnije postaje vlasništvo Dudića. Brodovi koji su dolazili u Dudićevu luku su imali čudne puteve koji izazivaju ozbiljne sumnje. Nažalost, pokazalo se ništa više od toga. Početkom 2005. godine u luku plovljava brod Godfather pod zastavom Sjeverne Koreje sa 1110 tona riže iz Južne Amerike. Riža je ukucana na Godfather u državi Surinam. Odatle brod prvo pristao u špansku luku Ceuta, iz koje zatim dolazi u Risan. Godfather mijenja ime u Perast, ali zadržava sjevernokorejsku zastavu. U toku 2005. godine taj brod je dolazio u Risan još 6 puta, svaki put noseći cement za istu firmu iz grčke luke Volos. U Dudićevu luku više puta dolazi i brod Risan, također sa zastavom Sjeverne Koreje. I taj brod donosi cement iz grčke luke Volos za Interdepo. Krajem 2005. godine taj brod donosi pošiljku cemente iz Dominikanske republike za kompaniju Interdepo. Brod prvo uplovljava u špansku luku Ceuta, u koju je dolazio i Godfather kada je donosio rižu iz Latinske Amerike, pa tek onda dolazi u Risan. Po dolasku u luku na taj brod upadaju specijalci crnogorske policije, jer su navodno imali dojavu da je na brodu droga. Policija se nikada nije zvanično izjasnila o rezultatima potrage, a ni Dudić, koji je prethodno obećao da će se oglasiti nakon što, kako je rekao, policija obavi svoj posao. Nakon tog pretresa, prema zvaničnim podacima, ovaj brod u Dudićevu luku ponovo dolazi početkom 2006. i krajem 2007. oba puta bez tereta. Dokumenta do kojih je došao istraživački centar Mansa pokazuju da je brod Risan, registrovan u sjevernokorejskoj luci Wonsan, bio u vlasništvu Bastion Komerca, kompanije Dragana Dudića Frica. Prije Bastiona vlasnik broda je bila kompanija iz Paname, Transatlantic Marine. Mans je otkrio da su direktori te panamske firme bili Smiljan Samardžić, prijatelj i poslovni saradnik Dudića i njegova supruga. Risan je kasnije prodat kompaniji iz Sirije, čiji vlasnici su ostali nepoznati. Prema pisanju medija, i brod Perast je bila zakupila jedna od Dudićevih kompanija, Bastion Shipping, od nepoznate firme iz Paname. Više očevidaca nam je potvrdilo da je remont tog broda rađen u Tivatskom arsenalu. Međutim, ni jedan međunarodni registar ne sadrži podatke o vlasnicima broda sve do 2006. godine kada je prodat kompaniji iz Libana. Pored Grčke, Crne Gore, Surinama i Dominikanske republike, Fricovi brodovi su plovili u Hrvatsku, Sloveniju, Albaniju, Italiju, Španiju, Holandiju, Francusku, Veliku Britaniju i Švedsku. Istraživački centar Mansa je došao do podataka da je on preko kompanije Bastion Commerce bio naručio izgradnju još 2 teretna broda u brodogradilištu u Šangaju, koji su trebali da budu završeni 2011. odnosno 2012. godine. Posao nije realizovan jer je Dudić ubijen 2010. godine u Kotoru. Nekoliko mjeseci ranije srpsko tužilaštvo je proširilo istragu i na Dudića, koga opisuju kao jednog od kreatora kriminalne organizacije koja je nabavljala kokain iz Južne Amerike, transportovala ga preko okeanskim brodovima i prodavala ga u Evropi.
Podaci Srpskog tužilaštva za organizovani kriminal govore da je upravo on obezbijedio finansijska sredstva i logistiku za organizaciju transporta preko 2 tone kokaina koji je zaplijenjen u Urugvaju u oktobru 2009. godine. Sredinom 2009. predsjednik Crne Gore Filip Vujanović je pomilovao Dudića kada je bio osuđen na zatvorsku kaznu zbog prebijanja sugrađanina. Takvu odluku Vujanović je donio nakon pozitivnog mišljenja tadašnjeg ministra pravde Miraša Radovića, a suprotno stavu Crnogorskog vrhovnog državnog tužilaštva koje je smatralo da molbi za pomilovanje ne treba udovoljiti. Ja sam imao pozitivno mišljenje ministra pravde, utemeljeno na pozitivnom mišljenju Centra za socijalni rad, na temelju zdravstvenog stanja unutar familije i na temelju procjene da to zdravstveno stanje zavređuje da se da pozitivno mišljenje za tu molbu za pomilovanje. Dakle, vjerujte mi da sam taj predmet gledao kao svaki drugi. Poznanstvo predsjednika države i osumnjičenog za prekookeanski šverc kokaina seže još iz 2001. godine, kada je Vujanović, kao tadašnji premijer, svečano otvorio Dudićevu luku. Nekoliko godina kasnije, na pitanje da li su ga bezbjednosne službe obavijestile da je ovaj kotoranin pripadnik kriminalnog klana, Vujanović je odgovorio odrečno. Tačno je da sam ja bio na otvaranju ove luke, tačno. Tačno je da sam bio po predlogu i uz učešće tadašnjeg ministra pomorstva i saobraćaja gospodina Kalamperovića, koga veoma cijenim. Tačno je da je tada na tom otvaranju bio predsjednik Kotorske opštine koje Risa pripada i tačno je da se to tada doživljavala kao jedna vrijedna investicija koja je Risnu i Kotoru dala jedan novi ekonomski sadržaj, nove poslove, nova radna mjesta, novu dobit za Kotor, za Crnu Goru. Ja sam tu predstavu imao. Ako se utvrdi nekada da je to došlo iz novca koji nije čist, koji nije prljav, ja ću reći da mi je žao. U stvaranju poslovne imperije u Crnoj Gori, pored Vujanovića, Dudić je imao i podršku tadašnje vlade i rukovodstva opštine Kotor. Njegova imovina je, pored Luke Risan, obuhvatala 2 diskoteke, brojne vrijedne poslovne prostore i zemljište. U istom periodu, kada je zakupio luku, Dudić je preko firme Secondo Porto, registrovane na njegovu suprugu, za 60.000 njemačkih maraka kupio zgradu u kojoj je kasnije napravio diskoteku. Za samo nekoliko godina vrijednost tog objekta je dostigla milionski iznos, a Dudiću je poslužio kao hipoteka za uzimanje brojnih kredita kojima je širio posao. Tako, u toku 2008. godine Fritz podiže preko 12 miliona eura kredita preko firme Secondo Porto. Za vraćanje 5 miliona eura garantuju njegove druge firme Bastion Commerce, Trekom i Interdepo. Drugi kredit od 7,7 miliona eura Secondo Porto uzima na osnovu garancija kako u imovini kompanije, tako i nekretninama koje su u ličnoj svojini Dudića. Taj kredit dobija za kupovinu Kotorske citadele u kojoj se nalazi današnja diskoteka Maximus. Da bi to bilo moguće, trebalo je steći pravo zakupa nad prostorom Maximusa i više drugih ekskluzivnih poslovnih prostora u Kotorskom starom gradu. Zato Dudić kupuje firmu Trekom od Radoljuba Radulovića, koji se smatra jednim od vođa Šarićevog kartela. Tu kompaniju plaća samo 1500 eura, iako je prema podacima Poreske uprave njena ukupna imovina vrijedila 4,5 miliona eura. Trekom je imao ugovore o zakupu sa opštinom Kotor još iz 90-ih, kada je Radulović po mizernoj cijeni iznajmio skoro 4000 kvadrata poslovnih prostora na ekskluzivnim lokacijama u starom gradu na period od 20 godina uz mogućnost produžavanja do 99 godina. Kupovinom Trekoma Fritz je preuzeo upravljanje nad tvrđavom Citadela, hotelom u zidinama starog grada, gradskom kafanom i turističkom agencijom smještenim na samom ulazu u stari grad. Nakon što je kupio Trekom, Dudić od opštine traži i dobija nove ugovore koji produžavaju rok zakupa na 35 godina, a cijenu zakupa predviđaju na nivou od nepunih 2 miliona eura, odnosno manje od 2 eura po kvadratu mjesečno. U međuvremenu, kartelu pristiže novac od šverca narkotika, pa treba naći način da se milioni legalizuju. U toku 2009. godine Fritz je upumpavao novac u svoje i Šarićeve firme preko offshore kompanija. Sredinom te godine Dudić prenosi vlasništvo nad pljevaljskom firmom Montenegro Cement Company, koju je osnovao godinu ranije na offshore kompaniju Bellona Investments sa Maršalskih ostrva. Vlasnik te kompanije nije bio poznat, ali je njen direktor bio upravo Dudić. Ubrzo nakon toga, u novembru 2009. Bellona unosi zemljište u Pljevljima vrijedno 3 miliona eura kao nenovčani ulog u cementaru.
Pravni zastupnik Bellona Investments je bila Zorica Đukanović, advokatica koja je zastupala više kompanija i članova kriminalne organizacije Darka Šarića. Više od pola godine nakon zapljene kokaina i otkrivanja Šarićeve grupe, vlada Crne Gore u maju 2010. donosi odluku o dodjeli koncesije cementari. Međutim, ugovor nikada nije potpisan jer je Fritz ubijen. Na bankarske račune Dudića i njegovih firmi uplaćivani su višemilionski iznosi koji su, između ostaloga, korišteni za vraćanje kredita koje su uzele Šarićeve kompanije. Tokom aprila 2009. godine na privatni Dudićev račun u Hypo banci je uplaćeno ukupno 2,89 miliona eura po osnovu navodne dobiti koje su ostvarile offshore firme Maximus Shipping i Secondo Porto Shipping sa Maršalskih ostrva u kojima je on bio osnivač. Krajem te godine na računu Hypo banci offshore kompanije Monteflower SA, registrovane također na Maršalskim ostrovima, pristigle su dvije uplate iz inostranstva u ukupnom iznosu od 4,6 miliona eura. Ta kompanija je u vlasništvu Damjana Dudića, Fritzovog sina. Odmah nakon uplate, 4,4 miliona eura su prenijete na drugi račun unutar iste banke, dok je oko 170.000 eura podignuto na šalteru banke. Krajem 2009. godine na račun Flipside Trading Company sa Maršalskih ostrva u Hypo Alpe Adria banci uplaćen iznos od 1,8 miliona eura. Dan nakon te uplate, 1,7 miliona je prebačeno na druge račune unutar banke. Početkom februara naredne godine na račun te firme uplaćeno je još skoro 800.000 eura i ta kompanija je bila u vlasništvu Dudićevog sina. Podaci do kojih je došao crnogorski nedjeljnik Monitor pokazuju da je uprava Hypo banke posebnom odlukom omogućila Fritzu da se ovako unijeti novac koristi za pokrivanje kredita koje je uzimala Mat Company u vlasništvu Šarića, ali se ne navodi u kom iznosu. Međutim, podaci iz crnogorske optužnice za pranje novca pokazuju da Mat Company je imala tri kredita u ukupnom iznosu od 7,84 miliona eura, a oko 2 miliona je vraćeno iz depozita koji su Jovica, Lončar i Darkov brat Duško Šarić položili u Hypo banci preko offshore firme Mateniko. Firma Mateniko je prema istrazi u Srbiji intenzivno korišćena za pranje novca, a u toku 2009. godine je bila u upravljačkoj strukturi pljevaljske Mat Company. Crnogorska optužnica tereti Lončara i Šarića da su u Hypo banku unijeli dodatnih 8,8 miliona eura, od čega je 6,2 miliona oprano kroz fiktivno povećanje osnivačkog uloga u firmi Mat Company. Šarićeva grupa je plasirala novac u legalne tokove i preko banke Ace Đukanovića, brata višestrukog premijera Crne Gore Mila Đukanovića, i to baš u periodu kada je prva banka bila u najvećoj finansijskoj krizi. Da je Darko Šarić uživao poseban tretman u banci braće Đukanović, pokazuje izvještaj Centralne banke Crne Gore o kontroli poslovanja prve banke, do kojeg je došla regionalna mreža istraživačkih novinara, a u kome se navodi da je ta banka u poslovanju sa Šarićem kršila zakon o sprečavanju pranja novca, ali i sopstvena pravila i dobru bankarsku praksu. Kompanije Lafino Trade LLC iz američke savezne države Delaware i Camarilla Corporation sa Sejšelskih ostrva, koje su kontrolisali braća Šarić, imale su značajne transakcije u prvoj banci. Lafino Trade se pominje i u srpskoj optužnici kao kompanija preko koje je Šarić plasirao novac od kokaina u Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Ta firma u maju 2008. godine deponuje 6 miliona eura na račun u prvoj banci i time postaje jedan od većih depozitora u vrijeme kada je banka bila u krizi. Kontrola Centralne banke pokazuje da je Lafino bio među 10 najvećih po obimu prometa u banci. Dok je drugim deponentima plaćana kamata od 5-8%, firma Lafino dobija samo 1,5%. Jedini depozitor sa tako malom kamatnom stopom je bio vlasnik banke Acu Đukanović. Podrška je očito bila obostrana jer se mlađi Šarić sumnjiči da je preko računa kompanije Camarilla Corporation u prvoj banci oprao 7,4 miliona eura. Njegovo suđenje je otkrilo da prva banka nikada nije prijavila Agenciji za sprečavanje pranja novca niti jednu sumnjivu transakciju offshore kompanija braće Šarić, što je u svom svjedočenju potvrdio tadašnji direktor Predrag Mitrović. Stevan Dojčinović, autor knjige o Šariću, objašnjava da je taj kartel uglavnom prao novac kod kuće. Većina novca koja je zarađena od droge se praktično prala preko offshore firmi, koje su uglavnom bile osnovane u američkoj državi Delaware, a onda vraćene na Balkan. Znači, Šarić nije se mnogo rasplinio po svetu da ulože novca, on je većinu novca stvarno hteo da donese kući, u Srbiji i Crnu Goru. Znači, tu je većina novca završena.
Pored toga, Prva banka je u aprilu 2009. godine izdala potvrdu da offshore kompanija Novastar LLC iz Delavera ima najmanje 1 000 000 eura deponovan na svom računu. Vlasnik te firme je druga offshore kompanija, također iz Delavera, Nikomat LLC, čiji su osnivači sestra Darka Šarića, Danijela, i njegov tadašnji bliski saradnik Nebojša Jestrović, koji je u Srbiji optužen za pranje novca od šverca kokaina. Ta firma je Šarićima poslužila za osnivanje istoimene crnogorske kompanije Novastar CG, sa kojom su namjeravali da dođu do vrijednog zemljišta Budvanskog fudbalskog kluba Mogren uz pomoć direktora kluba i prvog čovjeka Budvanskog DPS-a Bora Lazovića. Dogovor između Lazovića i Šarićevih ljudi je podrazumijevao razmjenu zemljišta u kojoj bi Šariću pripale vrijedne parcele na samoj obali, dok bi gradski stadion bio prebačen u zaleđe Budve. U tu svrhu je u martu 2009. formirana kompanija Novastar Investment CG, koju su činile Novastar CG sa 75% vlasništva, Amson Enterprise Montenegro sa 20% i fudbalski klub Mogren sa 5%. Osnivač Amsona nikada nije bio poznat javnosti jer se krio iza istoimene kiparske kompanije koju je osnovala druga kompanija sa britanskih Djevičanskih ostrva. Prema riječima Bora Lazovića, kompletan posao je dogovoren početkom 2008. godine, što se prema podacima iz srpske optužnice protiv Šarića poklapa sa periodom kada je počeo da u Crnoj Gori plasira novac od kokaina. U oktobru 2009. godine u blizini Urugvajske obale policija je zaplijenila preko 2 tone Šarićevog kokaina, a on je početkom 2010. napustio Crnu Goru, uoči raspisivanja Interpolove potjernice. Upravo u tom periodu kompanija Novastar CG se povukla iz posla sa Mogrenom i prenijela svoj udio na panamsku kompaniju Adriatic Overseas Holding. Konačno, Boro Lazović je 2012. godine objavio da je inostrani partner odustao od cijelog projekta jer je riječ o investiciji za koju nisu obezbijedili novac. Međutim, osoba koja bi trebalo da zna ko se krije iza panamske firme Adriatic je bivši ministar poljoprivrede Petar Ivanović. Dokumentacija Crnogorskog privrednog suda sadrži dopis panamskih advokata koji je krajem 2010. upućen na kućnu adresu Petra Ivanovića u Podgorici. U tom dopisu advokati navode da Ivanoviću šalju punomoće koje je Adriatic Overseas Holding izdala u korist podgoričke advokatice Zorice Đukanović. To nisu jedine veze Ivanovića sa klanom Šarić. Naime, direktor kompanije Novastar CG, koju je osnovala Šarićeva sestra, je Blagota Radulović, dugogodišnji bliski saradnik Petra Ivanovića, sadašnji visoki funkcioner u Ministarstvu poljoprivrede. Ime Petra Ivanovića nalazilo se i na spisku putnika na letu iz Podgorice za Pariz, zajedno sa Jovicom Lončarom, Šarićevim saradnikom. Dnevni list Dan je objavio dokument putničke agencije koja pokazuju da je aviokartu za Lončara Ivanovića kupila ista osoba i to mjesec dana nakon zapljene preko 2 tone kokaina. Petar Ivanović je ranije u saopštenju za javnost demantovao veze sa Šarićem i naveo da je njegovu kartu kupila Agencija Crne Gore za promociju investicija, čiji direktor je bio u tom periodu dok je na čelu upravnog odbora agencije bio Milo Đukanović. Pokazat će se da su Šarićeve veze sa vrhom vlasti paralizale sistem i nadjačale institucije. Nakon zapljene kokaina u Urugvaju, Šarić dolazi u Pljevlja, odakle nestaje u januaru 2010. pošto je specijalno tužilaštvo u Beogradu otvorilo istragu protiv njega. Crnogorske institucije su bile istrajne u pravljenju grešaka u korist Šarića i njegovih saradnika koji su pobjegli iz zemlje nakon raspisivanja optužnica. Još 3 njegovih saradnika su izbjegla hapšenja u Crnoj Gori, Goran Soković, Dejan Šekularac i Draško Vuković. Prvo su Soković i Šekularac na kratko lišeni slobode, početkom februara 2010. ali specijalni tužilac Đurđina Nina Ivanović obavještava sud da ne postoji zakonski osnov da se protiv njih pokrene krivični postupak u Crnoj Gori, pošto tužilaštvu nisu dostavljeni dokazi iz Srbije. Srbijanski specijalni tužilac Miljko Radisavljević uzvraća da će dokaze dostaviti tek po okončanju postupka u Beogradu. Nakon toga, istražni sudija Višeg suda u Podgorici Miroslav Bašović ukida pritvor Šarićevim saradnicima i zaključuje da kao crnogorski državljani oni ne mogu biti izručeni drugoj državi. Od Crnogoraca se od starta krilo sve. Znači, kad kreću Srbi da se bave Šarićem, oni kriju od Crnogoraca. To zato što je pretpostavljalo da nema pojente saradnje s Crnogorcima, zato što će da se procuri do Šarića i propašće cela istraga. I čak je zvaničnici Srbi su javno optužili zvaničnike Crne Gore da su podržavali Šarića. To je bio veliki, ono, da kažem, međunarodni skandal, koliko sećam, kad su hapsili Šarića.
Znam da su mnogi Šarićevi kriminalci viđeni u Crnoj Gori i onda su locirani od strane srpskih organa koji su javili Crnogorcima i onda oni nestaju. Na insistiranje opozicije, Odbor za odbranu i bezbjednost Skupštine Crne Gore je 23. februara 2010. utvrdio da nije postojala dovoljna kvalitetna koordinacija bezbjednostnih službi u slučaju Šarić, odnosno da je bilo propusta u hapšenju crnogorskih državljana. Odbor je pozvao vladu da otkloni propuste. Tek 7 mjeseci kasnije, krajem oktobra 2010. godine, konačno je potpisan sporazum o ekstradiciji između Crne Gore i Srbije, koji je omogućio hapšenje i izručenje Šarićevih saradnika. Ipak Soković, Šekularac i Vuković nestaju iz Crne Gore prije nego što je policija došla da ih uhapsi. Agencije za nacionalnu bezbjednost i Ministarstvo unutrašnjih poslova nisu vidjeli Šarića kao prepreku nacionalnoj bezbjednosti, pa su se obavezali da će mu dati crnogorsko državljanstvo mjesec dana nakon pokretanja akcije Balkanski ratnik i zapljene kokaina. Darko Šarić opet, ali da, on potiče iz Crne Gore i nekako se vidi kroz ceo razvoj njegove priče da je najviše imao podrške u Crnoj Gori, pre svega što se tiče i političke elite, jel da? Tako da i on samo seća se Crnu Goru kao nekako najbezbednije mjesto gdje može da bude. Tako da u trenutku kada pada ona silna droga, kada preko onih 2 tone kokaina je zaplinjena u Južnoj Americi, kada krenu da hapšu se bitne članove njegove grupe, pored ostalog su hapsili i Željka Vujanovića, koji je bio njegov brat od tetke, koji je bio jedan od organizatora, te priče Šarić sklanja iz Srbije u Crnu Goru. Samo problem koji on imao, i to je najvjerojatnije najveća greška koju on napravio, što se odrekao crnogorskog državljanstva i dobio srpsko. To mu je bila greška zato što u nekom drugom slučaju bi praktično mu se sudilo u Crnoj Gori i mislim da bi bio u manjem problemu nego u kojem je sad. I on to sam shvata i tako da praktično kada se on sklanja u Crnu Goru, kada kreće hapšenje, on pokušava na brzinu da povrati nekako crnogorsko državljanstvo. Šarić se crnogorskog državljanstva odriče 2005. godine kada dobija srbijansko. 4 godine kasnije, 2009. on ponovo traži crnogorsko državljanstvo. MUP Crne Gore Šariću daje garanciju da će dobiti državljanstvo ukoliko dostavi otpust iz državljanstva Srbije. Takvu odluku MUP donosi na osnovu pozitivnog mišljenja Agencije za nacionalnu bezbjednost. Aktualni premijer Duško Marković, koji je tada bio na čelu ANB-a, nije želio da odgovori na pitanje da li smatra da je obaveštajna služba pogriješila. U intervju datom televiziji B92, bivši premijer je pravdao odluku državnih organa. Crnogorska policija samo radi posao u skladu sa zakonom ove države. Mislim da je taj zakon, recimo, na snazi identično i u Srbiji i u drugim državama. U članu 8 zakona o crnogorskom državljanstvu stoji kako se stiče državljanstvo prijemom i tamo se tačno kaže da je eliminatorni razlog za sticanje državljanstva, dakle, pravosnažna sudska presuda kojom se to lice osuđuje na kaznu zatvora bezuslovno više od godinu dana. Pošto u tom trenutku Darko Šarić nema pravosnažnu sudsku presudu, dakle, na period od više od godinu dana, vi ćete vjerovatno naići na razumijevanje ljudi koji žele da se bespravno vodi pogrom. U stavu 5 člana 8 Zakona o državljanstvu, koji je citirao Đukanović, zaista stoji uslov vezan za pravosnažnu sudsku presudu. Međutim, u stavu 7 istog člana navodi se da se državljanstvo može dati samo ukoliko ne postoje smetnje iz razloga bezbjednosti. Dokument obavještajne službe pokazuje da su braća Šarić u evidenciji ANB-a bila tretirana kao bezbjednosno interesantne osobe još od 2006. godine. Šarić u januaru 2010. predaje zahtjev za ispis iz srbijanskog državljanstva, ali ga ne dobija jer se ubrzo našao na potjernici Interpola. Zato mu se sudi u Srbiji, a ne u Crnoj Gori kao njegovom bratu Dušku. U Crnoj Gori je u toku višegodišnje suđenje Šarićevom bratu Dušku. Već je doneseno 6 presuda, a čeka se nova odluka apelacionog suda. Optužbe za šverc narkotika su nestale. Crnogorsko tužilaštvo je 2011. godine na osnovu dokaza iz Italije optužilo Duška Šarića da je dio kriminalne grupe koja je švercovala kokain iz Južne Amerike za Evropu. Duška Šarić i Jovicu Lončara specijalno tužilaštvo teretilo je i da su preko Dudićeve Camarilla Corporation sa Sejšelskih ostrva, Mateniko LLC iz Delavera i Pljevaljske Mat Company oprali više od 21 milion eura stečenih švercom kokaina preko Prve banke i Hypo Alpe Adria banke. Sudski postupak traje 5,5 godina. Donesene su 3 presude Višeg suda u Bijelom Polju i 3 presude Apelacionog suda.
Već prvom presudom Višeg suda Šarić je oslobođen za šverc kokaina, ali ona ukinuta jer je prema nalazima apelacionog suda tužilaštvo optužilo Šarića za krivično djelo koje nije postojalo u zakonu. Drugom presudom Viši sud je osudio Šarića i Lončara na manju zatvorsku kaznu nego u prvoj. I tu presudu apelacioni je ukinuo, Viši je donio i treću, koju je apelacioni ponovo ukinuo. I konačno, Viši sud nema pravo da odlučuje po četvrti put, pa će odluku donijeti apelacioni. U međuvremenu, optužbe za šverc droge su isparile, pa je ostao samo dio vezan za pranje novca. Krivični predmet protiv okrivljenih Duška Šarića i Jovice Lončara zbog krivičnog dijela pranje novca nalazi se u radu pred apelacijnim sudom Crne Gore. U ovom momentu vijeće apelacijnog suda nije zakazalo pretres u konkretnom krivičnom dijelu iz razloga što je uputilo zamolnice državama Norveške i Kipra. Nakon što se postupi po traženim zamolnicama, vijeće će biti u zakonskoj mogućnosti da odredi datum nastavka pretresa. Portparolka nije mogla da kaže koji se dokazi očekuju, a na osnovu dosadašnjeg postupka nije isključeno da će i ovaj slučaj biti okončan kao i većina predmeta organizovanog kriminala koji se završavaju blagim kaznama ili osuđujućim presudama nakon višegodišnjeg prebacivanja između viših i nižih sudova. Advokat Veselin Radolović, koji je analizirao sudske predmete organizovanog kriminala, upozorava da greške pravosuđa mogu skupo da koštaju. Apelacioni sud je tu presudu ukinuo, a u dijelu oslobađajućem je preinačio, ali na način koji je povoljniji za optužene, jer je umjesto, za razliku od višeg suda, apelacioni sud utvrdio da u konkretnom slučaju je tužilaštvo sačinilo, najblaže rečeno, neprofesionalnu i nestručnu optužnicu. Stavilo je na teret okrivljenima krivično djelo koje u momentu izvršenja nije postojalo. To je, podsjetiću, krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije koje je u krivični zakonik uvedeno izmjenama zakonika iz 2010. godine. Radnje izvršenje je opisana da se u optužnici da se dešavala ranije 2007. čini mi se do 2009. i na taj način apelacioni sud je oslobodio ove okrivljene po najblažem mogućem, najpovoljnijem osnovu za njih. Šta to znači? Za ta krivična djela više im nikad niko ne može suditi. Specijalno tužilaštvo koje zastupa optužnicu nije željelo da govori o njenoj potkrepljenosti dokazima. Na pitanje da li je problem u dokazima tužilaštva ili načinu na koji ih cijene sudovi, portparolka Vrhovnog državnog tužioca Dragana Unković šturo je odgovorila: ne komentarišemo presude. Odavno se međutim komentariše da je Crna Gora bila sigurna luka balkanskih ratnika. Upravo zbog Šarićevih veza sa politikom i biznisom, državne institucije nisu spriječile njegov klan da milione od kokaina opere u Crnoj Gori. Miris njegovog novca osjećao se od banaka preko lokalnih samouprava pa sve do vlade. Zato ne čudi što policija i tužilaštvo nikada nisu ispitali porijeklo ogromne imovine koju su članovi tog klana stekli u Crnoj Gori i što istrage protiv pomagača u institucijama nikada nisu otvorene. Dok god je tako, moći ćemo samo da pretpostavljamo dokle sežu pipci kokainske hobotnice koja je prijetila da zarobi državu. Da li je to i uspjela, pitanje je koje još čeka odgovor.